Drama na Kosovu i Metohiji, barikadama blokirali put Srbima koji su krenuli na miting SNS-a. Britanija krenula na put bez povratka, May objavila da Ujedinjeno Kraljevstvo napušta Evropsku uniju. Sutra promenljivo oblačno, temperatura do 23 stepena. Više od 60 autobusa sa Srbima koji su se uputili na miting podrške kandidatu za predsjednika Srbije Aleksandru Vučiću Leposavić, zaustavljeno je jutros na više mesta južno od Ibra. Kako je rečeno u pokrajinskom odboru Srpske napredne stranke, oko 3000 ljudi je sprečeno da prođe prema Leposaviću. Putevi su blokirani vozilima i nasutom zemljom, a na preprekama se nalaze ljudi koji nose transparente protiv Srbije i Vučića. Barikade koje su se jutros pojavile širom Kosova i Metohije u sinhronizovanoj i organizovanoj akciji, zapravo su napad na Srbe na Kosovu i Metohiji, a na njihovu slobodu kretanja, ali i na njihovo pravo da biraju, rekao je potpredsjednik Srpske napredne stranke Marko Đurić. Sa predizbornog mitinga podrške predsjedničkom kandidatu Aleksandru Vučiću Leposaviću, koji je kasnije ipak održan, poručeno je da je Vučić jedini pravi izbor za predsjednika Srbije. Aleksandar Vučić je dorastao, snažan i spretan da državu vodi i predstavlja kao njen predsjednik i nije svejedno ko će predstavljati Srbiju u narednih 5 godina, poručuje s tog skupa Marko Đurić, potpredsjednik SNS-a i direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić doputovao je u zvaničnu posetu Narodnoj Republici Kini i prvog dana obišao je pokrajinu Shandong i gradove Qingdao i Jinan. On je u Qingdao razgovarao sa predstavnicima kineske kompanije CNTC, sa kojima je otvorio radove na izgradnji kinesko-srpskog kulturnog sela. Predsjednik Nikolić je tokom razgovora sa predstavnicima kompanije uputio poziv kineskim preduzećima da investiraju u srpsku privredu, istakavši da ulaganje u proizvodnju u Srbiju, koja je u poslednjih 5 godina znatno napređen poslovni ambijent, garantovano može doneti profit svima koji umeju da prepoznaju zajednički interes u poslovanju u našoj zemlji. Srbija će uskoro otvoriti poglavlje 29 koje se odnosi na carinsku uniju, a još 4 poglavlje u pregovorima o članstvu u Evropskoj uniji su spremna, izjavio je danas ministar Jean Asselborn, navodeći da put Srbije ka uniji ne zavisi od Brexita. Odgovarajući na pitanje o posljedicama Brexita na proces pridruživanja Evropskoj uniji, Asselborn je posle razgovora sa šefom srpske diplomatije Ivicom Dačićem rekao da je Brexit evropsko pitanje, ali i pitanje koje je vezano za Zapadni Balkan. On je rekao da Brexit nije nešto što može da uništi proces proširenja, ali da na tom putu svi moraju da čine napore i napredak. Britanska premijerka Theresa May obavestila je poslanike britanskog parlamenta da je pokrenut član 50 i da Britanija napušta Evropsku uniju. Ovo je istorijski trenutak u kojem nema povratka nazad, rekla je May u parlamentu i pozvala Britance da ostanu jedinstveni kako bi se osigurali najbolji mogući dogovori za svoju zemlju. Britanija će, kako je dodala, ostati posvećen partner Evrope. Istovremeno, britanski ambasador u Evropskoj uniji, Tim Barrow, lično je predao pismo o nameri Britanije da izađe iz Evropske unije posle 44 godine. Kancelarija predsjednika Evropskog savjeta Donalda Tuska u Briselu prenosi AFP. Na Capitol Hill u Vašingtonu danas je došlo do pucnjave kada je nepoznati muškarac udario automobilom u policijsko vozilo, a potom pokušao da pregazi nekoliko policajaca koji su pešice obilazili oblast oko zgrade vlade, saopštila je vašingtonska policija. Osumnjičeni muškarac je uhapšen, ali kako se navodi, nikoga nije udario automobilom. Poslednje kolo izvlačenja koverata o nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi bit će održano 31. marta, a glavne nagrade su 2 stana, 7 putovanja i čak 14 automobila Fiat 500L, saopštilo je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Četvrto izvlačenje bit će održano poslednjeg dana marta, kako je propisano pravilima nagradne igre. Direktan prenos bit će na RTS-u od 17.50. Ukupno će biti dodeljeno 208 nagrada ukupne vrednosti 54 milijarde 581 milion 713.047 dinara. Ministarstvo poziva sve građane da pošalju koverte do 30. marta do 23:59. U Srbiji će sutra biti promenljivo oblačno u većini mesta sa dužim periodima sunčanog vremena, samo je popodne i uveče ponegde moguća kratkotrajna kiša ili pljusak, uglavnom na istoku i u planinskim predelima. Jutarnja temperatura biće od 2 do 10, a najviša dnevno do 18 do 23 stepena, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. U Beogradu će biti promenljivo oblačno sa dužim periodima sunčanog vremena. Jutarnja temperatura oko 10, a najviša dnevno oko 20 stepeni. Ove i ostale informacije potražite na našem sajtu bktvnews.com.